Dijagnostički centar Merkur smešten u najlepšem delu Vrnjačke banje sa razlogom se tu nalazi. Blagodeti termomineralnih izvora kojih u banji ima sedam upotpunjuju najsavremeniji Siemensovi aparati na kojima radi ljubazno osoblje i vrhunski stručnjaci iz oblasti radiologije. Na jednom mestu u samo par koraka moguće je obaviti sve osnovne i kontrolne preglede koje zadovoljavaju najviše standarde raznih specijalnosti medicine, od kardiologije preko reumatologije do neurologije. Multidetektorski sistem za najkvalitetniju dijagnostiku celog tela poseduje Siemensov skener sa niskodoznim skriningom. Sa savremenim protokolima snimanja pacijentima omogućava kompletan komfor pri pregledu. Ovo je bio jedan od razloga da Dijagnostički centar Merkur sa Kliničkim centrom Kragujevac, kao nosiocem jedne izuzetno jake studije koju država finansira i organizuje, to je lečenje multiple skleroze, kompletna observacija pacijenata koji boluju od multiple skleroze, zakazivanje komisija u RFZO i dodela određenih preparata koje država finansira, kupuje, a spada u red izuzetno skupih preparata. Država je tu smogla snage da zaista napravi tu taj jedan napor i da se preparati te generacije daju i našim pacijentima. Koja je moja ideja bila ovo što smo uspeli da napravimo sa Kliničkim centrom, to je da pacijenti su do sada uvek morali da urade skener svog zdravstvenog stanja, skener glave i da se konstatuje stanje multiple skleroze u tom trenutku. Sa tim nalazom odlaze kod lekara, neurologa u Kliničkom centru, koji je jedan od nosioca studije koja se radi u tom Kliničkom centru. Na osnovu tog nalaza se pravi zaključak da li je potrebno zadržati istu terapiju, da li je progresija bolesti vidna, da li se razvija dalje ili se konzervira u nekom obliku pa se terapija zadržava, ali sve sa ciljem znači da se prati stanje pacijenta. Dijagnostički centar Merkur postao je centar za pacijente sa multipla sklerozom. Na jednom mestu moći će da obave sve neophodne preglede i da dobiju očitane rezultate. Sa centrom će sarađivati docent doktor Tatjana Bošković-Matić. Doktorka dobije i taj novi snimak, upoređuje ga sa prethodnim stanjem i na osnovu toga pravi zaključak šta dalje. Menjati terapiju, slati na konzilijum, ići na usaglašavanje u RFZO da se eventualno dopuni terapija i tako dalje. I onda se tu pacijentu sve zaista mnogo, mnogo, mnogo olakšava, a finansijski za njega nijedan dinar ovo neće biti skuplja aktivnost nego kao kad bi čak jednostavnija i lakša i jeftinija, jer nema prevoza, ne idu pa se vrate sa snimanja, pa onda putuju za Kragujevac pa čekaju pa se vraćaju i tako dalje. Ovde dođu do banje, ovde ih sve sačeka, sve završe i odrade u jednom dolasku. Pacijenti koji su zainteresovani za ovakvu vrstu pregleda mogu da se jave Dijagnostičkom centru Merkur pozivom jednog od brojeva telefona 036 613 000, 066 613 0006 i 066 613 0007 i zakažu pregled i konsultacije sa doktorkom Tatjanom Bošković-Matić. Ceo razgovor sa vlasnikom Dijagnostičkog centra Merkur, Dušanom Perovićem, pogledajte večeras od 20 časova u emisiji Vrt zdravlje.